uz moju bih, dalje je bliže. Premijer Bosansko-Podrinjskog kantona Emir Oković danas je govorio za TV1 o rezultatima vlade u proteklom mandatu, ali i o propustima. Predlažem da u nastavku pogledamo razgovor. Gospodine Oković, šta je to što ostavljate novoj vlasti, odnosno šta je to što ste propustili učiniti? Imamo izabranog izvođača radova, to je firma Euroasfalt sa kojim je zaključen ugovor o izvođenju radova, da imamo započetu efektivnost tog ugovora. Dakle, firma Euroasfalt već na terenu poduzima određene radove u smislu izgradnje kampa, svi oni pripremni radova za početak bušenja tunela Hranjen. I na kraju krajeva imamo u onom operativnom dijelu doznačen već jedan dio sredstava u vidu avansa, što je zapravo jedna garancija da po stjecanju kvalitetnih vremenskih uslova i po okončanju izbora kvalitetnog nadzora možemo očekivati intenzivne radove. Mi naravno planiramo jako brzo da ih ozvančimo u određenom smislu na simboličan način i početak ovih radova. Mnogi bosansko-podrinjski kanton nazivaju privrednim čudom, a budžet ipak zavisi od Federacije Bosne i Hercegovine. Zašto je to tako? Pa to zapravo jeste jedan paradoks kad govorimo o bosansko-podrinjskom kantonu. Mi često ističemo da svaki kanton, bez obzira da li on veći ili manji, mora servisirati sve ono što je pred njim definisano Ustavom Federacije i Ustavom kantona. I u tom kontekstu bosansko-podrinjski kanton se ne razlikuje od drugih kantona. Taj nivo obaveza koji stoji pred kantonom uslovljava određeni nivo finansijskih sredstava. Kanton ne ostvaruje vlastite izvorne prihode da može pokriti sve to i zbog toga je na određenom smislu i pozicioniran i kod raspodjele javnih prihoda. Zapravo svo to servisiranje svih tih obaveza često zavisi od označavanja sredstava granta. Ja moram ovom prilikom istaći da smo se mi u ovom mandatu suočili sa zaista nekoliko nepovoljnih činjenica, a to je prije svega implementiranje rezultata popisa iz 2013. godine, što je jako se odrazilo na finansijsku situaciju u Bosansko-podrinjskom kantonu i općinama u njegovom sastavu, što je sa našeg aspekta možda nije bilo adekvatno definisano. Evo, imamo i ovu situaciju sad sa definisanjem Doma naroda. Ističu se stavovi da popis iz 2013. nije referentna statistički podatak i činjenica. Kod raspodjele javnih prihoda to je uvaženo i to se u odnosu na nas jako nepovoljno u smislu financija odrazilo. Gospodine Oković, prema vašem mišljenju, ko će biti nova vlast u Bosansko-podrinjskom kantonu? Pa mi trenutno imamo činjenicu da postoje određeni trendovi u državi, prije svega u federaciji, da izborni pobjednici u određenom smislu nisu 100% u situaciji da formiraju vlast u kantonima. Slična situacija je u Bosansko-podrinjskom kantonu. Za meni je prirodan i logičan okvir da to urade stranke koje su osvojile najveći broj glasova. Međutim, na kraju krajeva demokratija poznaje činjenicu koji ima veći broj ruku u zakonodavnim tijelima. On je samim tim u situaciji da formira vlast i da čini novu vlast. Za mene je činjenica najbitnija da koja gotovo bude vlast, da shvati Bosansko-podrinjski kanton kao jedan kontinuitet i na svu sreću zaista moram reći da u čitavom ovom periodu postojanja kantona to je jedan nit, srž koja se provlači u radu kako zakonodavne, tako i izvršne vlasti. Gospodine Oković, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu i što ste govorili za Dnevnik TV1. Hvala.